1. mart 2016. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Kaže ona ovu majku Nenovca. Dva protivnika, hoćemo li ja i fantom zajedno? Evo vidim, Dila kaže da je uslikan 2 protivnika. Evo ga. Ovo je početak okupljanja. Za manifestaciju koja će se danas održati u Kazarcu. Došli, s obzirom da na vrijeme, u prostoru u kom živimo, kada Dan nezavisnosti kao praznik nije još usaglašen na nivou države Bosne i Hercegovine, pa tako u nekim dijelovima na neki način se i osporava i ne obilježava na odgovarajući način, tim više vaše posjeta je ovdje značajnija. Sva velika dešavanja, gibanja, promjeni sistema u određenim državama i svijetu u velikom broju slučajeva dovode i do, nažalost, velikih ljudskih žrtava. Tako i u ovom slučaju Kozarac je na neki način najbolje, odnosno najviše osjetio na svojoj koži, jer ovdje imamo uklesane imena od 1237 nevino stradalih Kozarčana. Tim više mi imamo jednu veliku obavezu da ti ljudi ne budu zaboravljeni i sva dešavanja, odnosno obilježavanje značajnih godišnjica i datuma treba da polazi sa ovoga mjesta. Ajde, učite vi svi na neki način pa ćemo onda evo, ja bih se pozvao majke, odnosno da položimo cvijeće prije majke i neko otaca. Evo, pozivam i ostale da polože cvijeće pa ćemo onda stupiti kako ja bih vas pozvao da jedan fatihom, odnosno na drugi način, valjda, počastiti.